U cilju unapređenja postojeće saradnje povodom realizacije zajedničkih aktivnosti u narednom periodu, predsjednik Privredne komore Vojvodine i generalni direktor Novosadskog sajma potpisali su protokol o međusobnoj saradnji. Mi smo, kao što sam rekao, potpuno prirodni partneri, nalazimo se čak u istoj zgradi i želeo bih da istaknem da je saradnja, odnosno i aktivnost, odnosno propulzivnost tih privrednih aktivnosti koje proizvodi Privredna komora Vojvodine od kako je gospodin Vučirović na čelu pokazala jedan izuzetan iskorak. I sami podaci koji su rečeni ovde danas o skoku i prosječnih plata i izvoza su pokazatelji koji govore da privredni ambijent koji je stvoren u poslednjih 4-5 godina odbacuje rezultate. Mi se kao organizatori sajamskih manifestacija nadamo da smo bar delom učestvovali u toj statistici. Da su Novosadski sajam i Privredna komora Vojvodine prirodni partneri koji pospešuju i doprinose privrednoj aktivnosti na teritoriji Vojvodine, ali i Republike Srbije, istakao je generalni direktor Novosadskog sajma Slobodan Cvetković. Ovaj sporazum mogu da kažem da je samo jedna institucionalizacija naših inače dobrih odnosa koje smo izgradili za ovih poslednjih nekoliko godina. Normalno je da i Novosadski sajam i Privredna komora Vojvodine su mesta okupljanja privrednika. Potpisnici su istakli da je sajam nauka za privredu jedan od konkretnih primjera saradnje dve institucije. Najavljeno je da će tokom Novosadskog sajma od 11. do 17. maja organizovati mnogobrojne aktivnosti, a očekuju se poslovni forumi sa predstavnicima Ruske federacije, Češke republike i zemalja iz regiona.